Sjednica Skupštine grada Bijeljine održat će se 8. decembra, dogovoreno je na međustranačkom sastanku, a najvažnija tačka dnevnog reda je nacrt odluke o budžetu grada za 2022. godinu. Predsjednik Skupštine Aleksandar Đurđević izrazio je očekivanje da će sjednica biti konstruktivna. Na ovoj sjednici trebali bi usvojiti taj nacrt, nakon toga nacrt ide u javnu raspravu gdje će svi budžetski korisnici, naši građani imati mogućnost da daju neke primjedbe i sugestije na taj nacrt budžeta, nakon čega će Odjeljenje za financije grada Bijeljine koje provodi javnu raspravu na osnovu svih tih predloga, neke od njih koje smatra opravdanim uvrstiti, tražiti saglasnost za budžet od strane Ministarstva financija, nakon čega taj budžet u formi predloga dolazi nazad u Skupštinu gdje bi trebao biti konačno usvojen. Ja se nadam da će te procedure moći biti provedene do kraja ove kalendarske godine kako bi Bijeljina u novu godinu ušla sa budžetom za narednu, dakle da ne idemo ponovo na privremeno finansiranje. Đurđević je dodao da će se na dnevnom redu naći izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci u ovoj godini, nekoliko odluka imovinsko-pravnog karaktera i sticanja svojine. Također tu su informacije o stanju puteva, informacije o stanju zdravstvene zaštite neosiguranih lica, informacije o stanju u kulturi kao i predlog strategije razvoja socijalnog stanovanja u gradu Bijeljina za period od narednih 10 godina i nacrt gender akcionog plana Bijeljina za period 2021. do 2025. godine. Posljednja tačka, kao što je i na prethodnoj sjednici bilo, su predlozi Komisije za izbor i imenovanje, gdje se nadam da će se naći veći broj tačaka izbora i imenovanja, dakle komisije koje su bile zadužene da provedu javne konkurse, većinom su završile posao i nadam se da će svi ti ljudi koji su bili prvi, da kažem, koji su imali najviše bodova na tim konkursima, sada stupiti u puni mandat kako bi oni na pozicijama na koje su izabrani mogli dugoročno i da planiraju i da rade, da ne budu u tom VD mandatu, da kažem, gdje razmišljate na neki način od danas do sutra jer nemate puni mandat. Šef kabineta gradonačelnika Mladen Arsenović u ime predlagača gradonačelnika Ljubiše Petrovića rekao je da će na sjednici najdominantnija tačka biti usvajanje nacrta budžeta grada kako bi se izbjegle, kako je rekao, stvari koje su se desile u 2021. godini, a to je kasno usvajanje budžeta. Smatram da je bitno da se već sada javnost upozna sa nekim stvarima koje će bitno biti promijenjene, odnosno prijedlog da se bitno promijeni u narednoj budžetskoj godini, a koje imaju direktno veze sa kvalitetom života naših građana. Ja bih izdvojio par stvari gdje recimo planiramo subvenciju privrednicima za zapošljavanje i nabavku sredstava za proizvodnju gdje će povećanje biti od nekih 160.000 maraka. To je predlog naravno sa naše strane i nadam se da će biti usvojen. Također podsticaj za poljoprivredne proizvođače je povećan za 119.000 maraka, urbanistička regulacija plana i projektovanje je povećano za 50.000 maraka i ovo isto jako je jedan bitan segment koji će omogućiti da u narednom periodu Bijeljina dobije jednu novu dimenziju gradnje koja će biti regulisana prije svega zakonima i pravilima koja urbanistička struka nalaže, a ne divlje gradnje i po nahođenju nekih pojedinaca. Za pronatalitetnu politiku u planu je izdvajanje sredstava u iznosu 170.000 konvertibilnih maraka i za subvenciju za novorođenu bebu također povećati sredstva za 100.000 konvertibilnih maraka, kao i mnoge druge, pojasnio je Arsenović. Jedna od važnih tačaka dnevnog reda na jučerašnjoj sjednici Saveta bezbednosti saobraćaja na putevima grada Bijeljine bila je odluka o ukidanju postojećih i obilježavanju novih pješačkih prelaza. Prema riječima Nemanje Mitrića, sekretara Saveta bezbednosti saobraćaja, prelazi koji će biti ukinuti u praksi su se pokazali kao nebezbjedni i nefunkcionalni, te mogu da dovedu samo do povećanja problema u saobraćaju. On dodaje da će biti ukinut prelaz u ulici Meše Selimovića u blizini zgrade gradske uprave iz razloga što ih u tom dijelu ima već previše. Taj pješački prelaz će biti dislociran bliže muzičkoj školi. Sekretar Crvenog krsta Bijeljine Perica Gligić očekuje da će se građani i privrednici odazvati tradicionalnoj humanitarnoj akciji Centra za socijalni rad i Crvenog krsta pred novogodišnje i božićne praznike koja će početi ovih dana. Gligić je rekao da će poziv za pomoć u novcu ili robi biti upućen na adrese 100 i više lokalnih privrednika koji tradicionalno podržavaju humanitarne akcije.
Dogovorili smo se da ćemo svim organizacijama dostaviti dopis u vezi sa donacijom i pomoći koliko ko može, naveo je Gligić. On je rekao da je prema podacima Centra za socijalni rad pomoć neophodna za najmanje 500 socijalno ugroženih porodica u Semberiji. Građani Bijeljine danas su na gradskom trgu imali priliku da dobiju sadnice koje su donacija poljoprivrednog gazdinstva Agroplana, a ovom aktivnošću završena je mjesečna kampanja čiji je cilj ozelenjavanje Bijeljine. Pero Nikolić iz poljoprivrednog gazdinstva Agroplan rekao je da je odlučio da građanima pokloni 200 sadnica bijelog jasena. Savjetnik gradonačelnika Bijeljine Radiša Petrović istakao je da je gradska uprava u proteklih mjesec dana uz društveno odgovorno preduzeće posadila 850 sadnica na različitim lokacijama. Policijska stanica Lopare oko ponoći zaprimila je prijavu da je došlo do požara na putničkom motornom vozilu Peugeot 807 koje je bilo parkirano uz objekat sportske kladionice u Koraju. Od strane vatrogasne jedinice Lopare požar je lokalizovan. Policijski službenici policijske stanice Lopare izvršili su uviđaj lice mjesta. O svemu je obaviješten postupajući tužilac okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini. Istraga je u toku. Tokom dana malo do umjereno oblačno uz sunčane periode i toplije. Vjetar umjeren do jak jugozapadni. Minimalna temperatura vazduha od -5 do 2 stepena, na jugu do 4 stepena. Maksimalna temperatura vazduha od 5 do 10 stepeni, na sjeveru i jugu do 13 stepeni Celzijusovih.